Da li mi ustrajavamo na sitnicama? Ma ne ustrajavamo ni onim krucijalnim stvarima koje je Allah uzvišeni u našoj vjeri propisao. Koliko nas ne klanja, koliko nas ne posti, koliko nas razvratno živimo, koliko kockamo, koliko pijemo. A hoćemo da nas Allah uzvišeni pomogne. Grijesi i naša opijenost dunjalukom, braćo i sestra, nas uništiše. Kad je Sa'd ibn Ebi Vekas, jedan čuveni vojskovođa, krenuo u neku bitku u vrijeme halife Omera radijallahu anhu, halifa Omer mu je kazao, postroji vojsku, hoću da im se obratim. Sa'd ibn Ebi Vekas je sakupio i postrojio vojsku, halifa Omer je došao pred njih i kazao, o Sa'de, tebi i tvojoj vojsci naređujem strogo čuvanje od grijeha, jer se ja za vas više bojim od vaših grijeha nego od vašeg neprijatelja. Znajte da Allah nas pomaže zbog grijeha naših neprijatelja. A ako se u griješenju izjednačimo s njima, Allah će nas prepustiti njima. Allah će nas ostaviti bez podrške. A ako nas Allah ostavi bez podrške, pa ko će nam pomoći? Kako Allah kaže, in yansurkum Allahu fala galiba lakum. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobijet ne može. Ve in yahdulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Ako vas on bez podrške ostavi, i ako vas on ponizi, pa ko je taj ko će vam umjesto njega pomoć dati?